Pa si uzeo kifle? Imam jedan hot dog. Ja kad bi se Clinton bio predsjednik države, ja bih vam dao orden. Imam tvoju lepotu i prirodne lepote. I to pogorivo tu. Ja imam pare. A, dobro. Mi ovdje samo krasilice vozimo. Nećemo levo, ne. Ajde desno da ga jebem. Ali definitivno je prelepo, gledaj ti to tamo. Sad nam je srna pretrčala put. Sreću ti prvo potoče. Lepo sam i pogodio. Viš ceo put potok. Ima i volan. I volan, ne? Ti se držiš za volan, mene jedan. A ti će voziš, a? Evo vidi, neko je ležao u njega. Kolega, gde smo obre, šta je bro? So we meet guys from Czech Republic traveling to Macedonia.